Evo, pred nama je peti koncert četvrte koncertne sezone grada Subotice u organizaciji udruženja Elekte. Dakle, ovo će biti koncert Segedinskog simfonijskog orkestra održan u utorak 9. juna u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 20 časova. Ono što je također važno naglasiti da se za ovaj koncert ulaznice naplaćuju po ceni od 300 dinara. One se mogu nabaviti u suvenirnici ispod gradske kuće. Radno vreme suvenirnice je od 8 ujutru do 20 časova uveče, a subotom od 9 do 12 časova. Svakako ovo nije, naravno, nalazimo se na polovini koncertne sezone. Mi smatramo da ovim koncertom Segedinskog simfonijskog orkestra započinjemo letnju sezonu rada našeg udruženja. Nastavit ćemo ga u julu mesecu koncertima u okviru Evropskog Paličkog filmskog festivala, a nakon toga dogodit će se svečani koncert povodom Dana grada 3. septembra. Ovdje će imati priliku naši sugrađani da čuju omladinski orkestar Anima Muzikae iz Budimpešte. Potom do kraja godine očekuje nas koncert pod nazivom Ko je ko u Parizu, veče francuske muzike koje će biti održano 11. oktobra, zatim International Piano Fest u novembru mesecu i 12. decembra svečano zatvaranje koncertne sezone Elekte na kome će nastupiti naši članovi kao što je to već i tradicionalno. Program koji će biti izveden u Subotici predstavlja odabrana dela Henriha Persla, Abdelazer, svita i odlomke vokalno-instrumentalnog dela Stabat Mater kompozitora Giovannija Battista Pergolesija. Segedinski simfonijski orkestar nastupit će pod dirigentskom palicom maestra Šandora Đedija, a solistkinje su u time Azita Šomođvari i sopran i Boglarka Lacag mezzosopran. Istorija gradskog orkestra se datira čak iz 18. veka, kad se spominje da su za muzičare gradili službene stanove i s 1700. godine već su igrali operu, istina za putujuće nemačke trupe, i tek 1919. godine je osnovan orkestar udruženja Segedinske filharmonije, a od tada bili su veoma poznati dirigenti koji su vodili ovaj orkestar, na primjer Ferenc Fričaj, Wilhelm Mengelberg, Erich Kleiber, Pietro Mascani, tako da ja mislim da će taj koncert biti veoma zanimljiv i pozivamo građane da što većem broju prisustvuju ovom koncertu.